Taj sistem je apsolutno netransparentan i to je najveći problem. Decenijski se usvojio jedan pattern ponašanja a, gdje, gdje se zakon ne poštuje i niko se ne poziva na odgovornost. Kako mi poruku šaljemo mladim ljudima i mi smo kao društvo u čudu što naši mladi ljudi ne vide budućnost svoju ovdje, Ne želej da se, što je poražavajuće, ne žele da se integrišu i daju novu vrijednost našem sistemu, jer je obesmišljen, nego traže način da taj svoj potencijal prezentuju negdje drugo. To je problem. To je problem. Mislim, ono, dobro za njih, ali pitanje a, gdje je Crnagor? Dobar dan svima. Hvala što se uključujete u još jednu epizodu Diskriminacija podkasta. Prije nego što najavim našu gošću u ovoj epizodi, htio bih u svoje Danilovo ime, ali i u ime cijelog tima koji stoji iz ovog projekta, da se zahvalim svima vama koji nas podržavate, pratite, slušate uh već skoro dvije godine i da vam saopštim da smo zvanično prešli brojku od 1000 a, pratilaca, odnosno subscribera na YouTubeu, što nam je bio jedan od ciljeva kad smo počeli ovo da radimo, tako da hvala, na, hvala vam što ste nam omogućili da to postignemo. Pozivam vas da nas i dalje pratite, lajkujete i komentarišete ukoliko vam se dopada sadržaj i podcast i da nas zapratite na Instagramu i TikToku at diskriminacija donja crta podcast. Veliko hvala našim donatorima, organizaciji IED, odnosno European Endowment for Democracy, što podržavaju naš rad kroz ovaj podcast i ostale aktivnosti kojima se bavimo u Centru za građanske slobode, odnosno Cegasu, a o tome možete više saznati na našem sajtu cegas.me i na našim Facebook i Instagram stranicama. A sad veliko mi je zadovoljstvo da najavim našu gošću i sagovornicu Ivanu Radovanović. Ukoliko to ne znate, Ivana je vajarka i profesorica na Fakultetu likovnih umjetnosti Univerziteta Crne Gore na Cetinju. Ivana je prva osoba iz Crne Gore koja ima doktorat iz vajarstva i kroz svoju karijeru bila je dobitnica brojnih domaćih, regionalnih, evropskih i svjetskih nagrada a, za svoj stvaralački i umjetnički rad. A, uh, sa njom smo razgovarali o njenoj umjetničkoj i akademskoj karijeri iz svoje perspektive profesorice i akademkinje. Dala nam je osvort na položaj umjetnosti generalno umjetnika i umjetnica u Crnoj Gori. Također govorili smo i o obrazovnom sistemu, što je često bila tema kroz naše podcaste, a dali smo poseban osvrt na visoko školstvo, stanje na univerzitetu i prilikama za mlade ljude u Crnoj Gori da stiču obrazovanje i vještine generalno u današnjem kontekstu. Ono što je bio jako bitan segment našeg razgovora je slučaj diskriminacije po raznim osnovama koju je Ivana doživjela tokom svog rada u prethodnih deceniju i više, i zbog kojeg je u toku sudski spor čije Ivana Akter a vjerujemo da će vam priča koju je ona podijelila sa nama biti veoma značajna da čujete i mislimo da je bitna za celokupan naš društveni kontekst i još jednom hvala Ivani što je podijelila sa nama Ovako, Ivana, prvo zvanično da te pozdravim i još jednom da ti pohvalim. Dux, baš mi se sviđa. Hvala, hvala. I eto, prije nego što uđemo dublje u diskusiju, da li bi ti mogla da kažeš nešto više o sebi, kako bi te naši gledalci gledateljke bolje upoznali? Hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je što sam ovdje večeras sa vama. Pozdrav za vaše gledatelji i gledateljke i slušalce. Moje ime je Ivana Radovanović, radim na Fakultetu likovnih umjetnosti na Cetinju, Univerzitet Crnaj Gora Radim na Fakultetu od 2006. godine i trenutno sam u zvanju docenta na ocijeku vajarstva. A Kako si odlučila i kako si opšta je počela da se baviš vajarstvom? Uh, sad sa ovim pitanjem me uh, vraćaš, uh, vraćaš me u stvari na moje srednjoškolske dane. U stvari, uh, nećemo govoriti o tome kako sam ja od malena uvijek crtala i tako sa sedam godina sam imala redne crteže i tako. To nije story. Uh, ja sam Završila sam Nižu Balećsku školu i ozbiljno sam vjerovala i ovaj razmišljala da upišem srednju balecku, da idem za Beograd i tako. U tom trenutku to su bile i ona ratna 90-te i uh, jako se teško živjelo i nisam sigurna ni da sam imala podršku roditelja u pravom smislu da nastavim tim putem jer uh, se zna da je svijet umjetnosti ulazak u svijet umjetnosti sam po sebi rizik tako da i možda i dobro što tu podršku tad nisam uh, našla jer znači trebalo je poći za Beograd i tamo provesti srednjoškolske dane uh, tako da ja sam upisala gimnaziju Slobodan Škerović i E, moram reći da sam zbilja dvije godine onako, mada su to a, godine i odrastanje, lutala u tom sistemu. E, međutim, kroz, eto, možda onako zvuči naivno, a opšte nije kroz časove likovnog a, a, likovne kulture kod profesora Dragana Berelažića. Ja sam otkrila sebi jedan svijet a, a onda u i u porodici imam uh, rođake, braću koji su arhitekte, koji su uh, u, u industrijskom dizajnu i prosto ja sam ta neka razmišljanja podilila sa njima i oni su mene ohrabrili, meni je to jako puno značilo tad. O, ovaj posjetila sam akademiju kad sam bila treća godina, ovaj gimnazije. Meni je to bio jedan čaroban susret, a Možda ujedno je bila i dobra motivacija i ohrabrenje da u to tom trenutku u Crnoj Gori je bilo jako mal, mali broj vajarki tako da mi je to bio jedan dodati, dodatan podstrek da se upustim u tu avanturu. E, da. E, prve godine ja nisam uspjela da da upišem akademiju. Ja sam upisala iz trećeg puta, ali mislim da da je dobro dobro što sam što pa, sam ti si prva doktorantkinja nauka iz vojažstva u Crnoj Gori pa moram da te ispravim Aha. da ovaj da, doktor vojažstva doktor da. umjetnosti ili doktor kako god ovaj to ja vjerujem nekad je i u svijetu umjetnosti zvučalo možda smiješno kao magister vajarstva ili slikarstva ili čega god, ali prosto to su neka usrvršavanje nove tendencije, tako da se ljudi i navikavaju da u stvari i u svijetu umjetnosti postoji jedan stepenik više ova, na kojem treba raditi, tako da ja sam za sad zbilja jedina koja ima doktorat vajarstva u Crnoj Gori, a vjerujem da će ljudi se edukovati, istraživati usavršavati se i da će nas biti više. Šta bi nam mogla reći eto, ovaj, o tome š, kako je globalno stanje koji su na tome polju trendovi, na primjer možda konkretno na, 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 na taj dio, ovaj, na, na, taj umjetnički izraz kako utiču kulturološka, politička klima, da li je, na primjer, vajarstvo pokupilo i ovaj, ovaj, ovaj savremeni pristup koji su ultra, na primjer, gdje se dosta cijene ove, ove ultra jednostavne, ali abstraktne, ultra jednostavna i abstraktna djela i tako dalje. Da se vratim, umjetnost sama po sebi sigurno da nosi ovaj društvene, političke, filozofske stavove i vi kad uđete u taj svijet, vi ste negdje i privilegovani za to što se bavite prvenstveno sobom, ali i svim onim što se dešava oko vas. I prosto jedan umjetnički rad u stvari dolazi iz te razmjene i komunikacije, iz nasledja, iz dosta slojeva koje, koji trebaju da se uh, poslože i da se probiju da bi jedan uh, rad uh, komunicirao s sa publikom, jer vi kad završite uh, skulpturu ili sliku ili instalaciju, vi praktično uh, taj rad ima neki svoj život i vi nekako već u tom trenutku pri završetku vi, možda zvuči nerealno, ali je zbilja tako, vi možete da objektivno sagledate sve to što je bilo sadržano u tom procesu i što je taj rezultat. Uh, sigurno da um, za umjetnost, ako pričamo o, o globalnom tržištu, uh, treba jaka ekonomija i jaka država. Tako da, naravno, mi na ličnom planu, ko se zbilja ozbiljno profesionalno bavi uh, ovim pozivom... Um, može da da neke pomake, ali se zna za za velike stvari trebaju i velika materijalna ulaganja, a tu uvijek treba da postoji neki mecena ili osviješćena životna društvena neka okolnost ili prije svega institucije da bi taj proizvod koji na kraju ni ne bude više vaš vi ga puštate u svijet koji mora da bude plasiran i ohrabren i prezentovan na najbolji mogući način jer u stvari kroz sve to u stvari vi predstavljate svoje društvo, svoje vrijeme, svoje svoju zemlju. Tako da bi to bio moj moj odgovor. Pa u odnosu na to kako ti vidiš položaj umjetnika i umjetnica u Crnoj Gori samim tim i svoj položaj. Uh, pa taj položaj za mene nije uh, kako ga ja vidim. Uh, može se reći, A da stavit ću znake na ovo, da, uh, da ste privilegovani u ovaj radom na fakultetu. Ima razloga zašto to tako malo i sa sarkazmom uh, ovaj, iskazujem. Uh, Privilegovana da, zato što radim sa mladim ljudima i želim da unapridim tu nastavu i da pranesem apsolutno svo moje iskustvo, kako i studenskih dana, tako i danas i da im prosto budem neki vjetar u leđa, jer a, borba, kako postoji na akademiji, tokom studiranja... A, v, Real, realna slika situacije vas čeka, pošto završite Akademiju. E, onda treba razmišljati prvenstveno o, o egzistenciji, jer sigurno da neko o, praznog stomaka ne može da stvara, to je de facto. E, molim te, možeš li se vratiti na tvoje pitanje? pa više Položaj, da, da. Pa, pa, pa nisam, baš zbog ja, toga nisam, sam nisam ja, ja lično ja uživam u svom poslu. Mene on jako ispunjava, nadam se da ga radim najbolje što znam, vjerujem u to, ali uh, sam jako zabrinuta za ljude, ovaj koji završe tu školu. Uh mhm. -huh. Kako će oni dalje u životu da se da se snađu? posebno u našem društvu? Pa, meni se isto čini nekako da kogod odabere da se bavi bilo kojom vrstom umjetnosti u Crnoj Gori, da igra nekako na kartu koja nije baš ono najbolja, jer opet država je mala, i sama se govorila o tome koliko je potrebno biti ekonomski, materijalno obezbijeđen da bi što je mogao da stvaraš. Da. I vjerujem da dosta ljudi, da dosta ljudi, baš zbog iz tih razloga, odustaje od tih ambicija, ideja, ka karijernih usmjeravanja, životnih puteva. Da, da se vratim. I u trenutku kad sam ja upisivala fakultet, nije bila sjajna situacija ne mogu reći ni da je sad. Ako, ako razmišljamo praktično i onako zdravorazumski, možda bi samo ludi čovjek upisao ovaj akademiju koja mu ne može donijeti sigurnu egzistenciju. U prilog tome ide i situacije da a, godinama unazad se a, kida fond časova, likovnog vaspitanja u školi. Tako i da ti ljudi koji imaju mogućnost i želju da na svoje nastave, pored svog poziva i pedagoški rad su u jednoj nezavidnoj situaciji. A također postoje intencije nekih struktura koje su evidentne godinama unazad da se set pedagoških predmeta koji su studenti obavezni da slušaju i polažu kako bi mogli sutra da rade u učionici, je ukinut i doveden je do ruba održivosti. Tako da ja prosto negdje i apelujem ovim putem i na institucije koje bi trebale da se bave zbilja visokim obrazovanjem, koje se reflektuje naravno i na osnovno i na srednje i na visoko obrazovanje ovaj da dobro promisle o budućim potezima upravo konkretno za ovu situaciju malo si me sad ovaj, i zatekle sa tom, sa tom činjenicom, jer kao eto, baš nam, baš nam to treba, ono, manje kompetentni, edukovani učitelji, ono, fenomenalno. A to se baš sad ti pitam, se... I manje učitelja. I manje učitelja, <laughs> da, da, dotakla da, si se i, i, i tu ovaj svojih nekih pogleda vezano za visoko obrazovanje i tu si ovaj unutar toga sistema. Mi smo se dosta prije par epizoda bavili kritikom crnogorskog obrazovanog sistema. Ja sam isto poprilično otvoren po tome pitanju da je reći da nemam poštovanje za crnogorski obrazovni sistem i za pa mogu da kažem i za dosta ljudi koji, koji, koji se, sasto, koje se nalaze u tome sistemu, da je to najbliže rečeno, rečeno a najblaža formulacija koju mogu da sročim, ali nisam imao, uvijek, sa strane sam na, na, više studije bio, pa sam htio da te pitam ovaj, kako gledaš na akademsku zajednicu, na, Uh, dakle, više obrazovanje u Crnoj Gori. Što vidiš kao glavne karakteristike ili, ajde kažemo, glavne probleme toga? Uh, taj sistem je apsolutno netransparentan i to je najveći problem. Uh, to nije samo uh, ugao moga gledanja, nego dosta ljudi bi svjedočilo, govorilo, govorilo je pisalo o tom problemu koji postoji u institucijama i decenijski se usvojio jedan pattern ponašanja gdje gdje se zakon ne poštuje i niko se ne poziva na odgovornost. I to tako nekako prolazi. Ja sam zbilja iskreno zabrinuta kakvu mi poruku šaljemo mladim ljudima i mi smo kao društvo u čudu što naši mladi ljudi ne vide budućnost svoju ovdje ne kad dođu na studije. Nego čini mi se da to uzima maha sad potpuno je evidentno u srednjoj školi, a očekujemo tu epidemiju u osnovnoj školi da, da će već djeca se razmišljati da ne uče srednju ni ođe, nego da idu neđe, neđe, van. A potpuno opravdano, ja opšte ne vidim uh, napor institucija da se zbilja iz temelja taj sistem čisti, jer je on jako zebrljan i zatrovan. I tu stvarno moraju da se de dese radikalne e, promjene. Svi se mi kao nešto, toliko puta ja sam čula, e, pozivamo na zakone, na ustav, na nekakve autonomije. Meni je to sve bl blago i lijepo rečeno e, jedan imaginarijum. Znači, mi živimo u jednoj apsolutnoj farsi ovaj tako da ne znam, ne znam uh, jedno moje uh, duboko veliko razočaranje. Gorčina, gorčina. I izražena zabrinutost. Da, da, izražena zabrinutost Ta ja se brinem o, o, oko toga u suštini je mislim da li ću ja da sam ja srećan, da moje sutra za 10, 5, 10, 15 godina koliko 20 moje dijete uči u crnogorskom obrazovnom sistemu, nisam. Jer se ja sjećam frustracija koja mi je donosio taj sistem i ako se ironično nasmijem kad čujem da je recimo Podgorička gimnazija elitna crnogorska škola, to baš sam bio ovdje, dakle, na mom konkretnom primjeru, ja mislim da sam se, ja da bih ja, to sam pominjao i ovaj prije podcasta sa, sa vama, da sam ostao na, da, da studiram na crnogorskom fakultetu, da bih ja propao, da bih ja, ne bi, ne bi završio. Ovaj, tim trendom je išlo srednjoškolsko obrazovanje. Malo sam sreću u Novom Sadu da imam ono najdivnije profesore koji, koji postoje i čak ovdje u Londonu. Su to ljudi koji te guraju. Učini mi se da su u Crnoj Gori ljudi koji te, koji te sputavaju. Ono, ovdje sam trenutno eto, da ispromovišem, to sam i rekao da ću raditi na, na, na epizodama na, na ovaj, čivnih stipendiji od strane Britanske ambasade. Ovaj, sjedio sam sa, sa ljudima koji su ostali sa, sa LSI a gdje smo pričali na što o srednjoj školi i samo sam se zapitao, ono, bože, jesam li ja jedini ođe nedovoljan bio u srednjoj školi, ono, ka, samo sam se vratio, ka, nema što da se pitaš, ono, jesi. Tako, dakle, tako, da dakle, u suštini, izvini Nikola, jesi mi nešto krenuo da kažeš, nisam te... Ne, ne, nego bio si nedovoljen, imao si vjerojatno jedinicu iz čak ruskog jezika. Imao sam jedinicu iz ruskog, imao, ne, imao sam tu dvojke, jedinice se imao iz informatike, što je ironično, iz fizike, iz matematike, isto je ironično. Ovaj, da, svako... Iz... ja sam htio tebe da pitam Ivana, s obzirom na to da si na fakultetu od 2006. godine, znači do, dosta dugo Dosta dugo si u tom Sistemu. Mislim, i sad smo nekako pričali o tome, ali uh, koliko ti vidiš da možeš da, u, da utičeš na studente, studentkinje, koliko možeš da utičeš na organizaciju uopšte, na strukturu, kakav je položaj pro, profesora, profesorica u svemu tome? Pa evo da... Da ne budem ni malo skromna, uh, ja sam nakon diplomiranja ostala sam da radim uh, jer sam bila vanredno talentovan student. I, i marljiv student, studentkinja. Uh, I, znači, apsolutno mojom čistom zaslugom sam ostala da radim na fakultetu. Znači, ostavio me profesor Pavle Pejović koji je vjerovao u moj rad, u moj dar i moj prosperitet. Euh, znači ja sam na fakultetu od 2006. godine. Ivana se razvijala, ma doktorirala je 2016. godine, dobila je euh stipendiju Fulbright za oblast umjetnosti, za doktorsko istraživanje 2019. Sam bila u Njujorku sedam mjeseci na Univerzitetu St. John. Uh, tamo sam dobila priznanje od osnovane uh, Fulbright Seal Vermein organizacije kao vanredan talenat, jer tamo se uh, dar izuzetno cini, tamo na zapadu. Sve vi možete da kupite, ali dar se ne da kupiti. Tamo se posebno čini mi se ovaj cini. Tako da ja sam punih 15 godina radila kao saradnik u nastavi. Iako sam a, i od vremena doktorata, koji nije uslov da vi idete u zvanje, prošlo je pet godina kako sam ja dobila akademsko zvanje. Umeđu vremenu su tri profesora vajara pošle u penziju. Znači, ne, ne trebam da objašnjavam. Ok, uspjela sam da dobijem zvanje ovaj. i od toga trenutka ja na neki način bivam uključena u dešavanje na fakultetu. Jer vi kao saradnik u nastavi, vi ste na kraćim ugovorima i vi nemate pristup vijeću. U stvari, po neki saradnik ima, ali po neki saradnik možda može biti opasan ako je prisutan na vijeću. Ok. Dobijam zvanje i tako zvanično i postajem član vijeća. Učestvujem u radu par komisija i ovaj, dolazimo do toga da u jednoj komisiji bude evidentno ovaj, obstruirano, za mene vrlo neutemeljeno sa nekakvim floskulama, se prijave koje se tiču uh, uh, master rada studenta vajarstva sve do jednoga se odbijaju. Moram napraviti uvod. Studenti na drugoj godini master studija svih ocijeka imaju predmet koji se zove metodologije izrade završnog rada koji traje jedan semester i koji se direktno tiče prijave. Prijave znači vi čitav semester sa profesorom radite na toj prijevi. Ok, vi polažete i dobijete ocjenu jako visoku A i B. Pričamo studentima iz ovoga slučajeva, iz ovoga slučaja, a da ja sam mentorka jednom broju bila, a vjerujem da su i kolege radile sa svojim studentima. Ja sam x puta prolazila kroz te prijave sa mojim studentima jer je to moja obavez i naravno pored toga želja da to se upakuje na najbolji mogući način i da to je u stvari početna instanca prijava teme, ona ide komisije na univerzitetu to je samo da kažem prijava teme, vi zagrebajte neki u toj komisiji a, doživim veliku neprijatnost. Uh, svi studenti se vajarstva, a to ima duža je priča, zato ne želim da je, uh, idem dalje i dalje, jer je uh, vrlo se oslanja na neke probleme koje postoje u samoj jedinici. Uh, studenti svi do jednoga budu uh, odbijeni. Koristio se eufemizam da oni nisu odbijeni, nego su ovaj, ove prijeve uh, poslate na doradu. Ja izlazim iz komisije uh, jer sam zgrožena, šokirana sa tim što mi se plasiralo. Tražem pismeno ovaj uh, obrazloženje članova i sjutra dan izlazim iz rada. Zahvaljujem se, obraćam se svim kojih se prijeva tiče i postavljam situaciju vrlo argumentovano i jasno. Sad da ne bih, to je već, ajde da kažem, to je već pitanje ovaj, koje će se iznositi na sudu i tako dalje. Doživljavam da u jedinici gdje radim, gdje sam član vijeći, ja sam tamo već sad 18 godina, da se meni krijući iza leđa, mjesec dana kasnije, iako sam ja izašla iz komisije, napravi prijava etičkom odboru Univerziteta Crne Gore, a sve, evo da budem jako precizna, za to što je neko sebe vidio kao ugroženo, ugroženu poziciju, ugroženog integriteta, navodno sa mojim mišljenjem. Uh, pošto u tom etičkom odboru sjede ljudi koji drže do etike, vjerujem da je tako, oni odbacuju to kao nonsens, kao idiotariju koja je usmjerena vrlo zlurado uh, prema meni, gdje se jasno kaže da sam ja u mom obraćanju iznijela vrijednostni sud da nikog nisam uvrijedila po imenice ili nešto slično tome i da je prosto moja obaveza kao nekoga ko radi sa studentima da štiti studente ako vidim da su njihova prava ugrožena. Naravno, o ovome će i bi trebalo da govore studenti. Um, i tako dalje. Da, da ne ulazim sad, ovaj, to je jedna situacija u kojoj sam se ja našla i koja je sad u sudskom procesu i da, ajde da, da ne pravimo dodatne pretiske na bilo koga ili da se to tumači na razno razne načine. Ali evo, prosto govorim iz svog primjera. Ja sam neko ko tamo jako dugo radi i uh, ko zbilja želi da unapridi tu nastavu, da podigne uh, jedan nivo skulpture u Crnoj Gori na jedan na jedan viši nivo koji ja mislim da da zaslužuje skulptura. To radim kroz saradnju kako internacionalnu tako i u u, u ajde da kažem, u nekim lokalnim segmentima društva, da li je to kroz radionice, kroz sam predmet metodika likovne nastave gdje je pored, ajde kažem, obavezne prakse studenta mi Ja želim u stvari da njih što bolje pripremim sutra za situaciju kako samostalnog umjetnika, tako i predavača u, u školi. Tako da ovaj, o tome mogu da govore sigurno sam i studenti zato za to što da, da se razumijemo, ničiji rad se ne može sakriti. Izvini, molim te. Izvijenim, molim te, samo pitanje da vidim sam li dobro shvatio situaciju. Prvobitno, radovih su odbijeni, odnosno prijave su odbijene iz uh, lične zamjerke nekoga iz te komisije ili čisto da bih, da bih, bi sklopio sliku. Uh, pa da, uh, mo, pojedini članovi komisije su odbacili, odbacili su prijeve kao, kao da je riječ o, neznavenim, neupućenim, needukovanim, neobrazovanim studentima. Prosto ne je radno. Da, li onda mislim... Kad posmatraš to je iz pozicije... je da se to dešava znači studentima koji su položili predmet koji se tiče prijave rada sa visokim ocjenama, radili se svojim mentorima. A to dolazi iz od strane ovaj zaposlenih koji tek nemaju veze sa skulpturom. Ja sam bila zapanjena Ja sam bila zapanjena. Tako da to je pokrenulo jednu lavinu i otvorena je jedna, da kažem, pandorina kutija koja će u stvari sa ovim slučajem da otvori mnoga pitanja i mnoge neregularnosti koje se dešavaju tamo. Da, evo da kažem da je članica, jedna članica komisije u stvari ne, nema ne, ne zakonsko pravo da bude u, tom, u toj komisiji. Zato što nema akademsko zvanje. Mene takve stvari toliko, mislim, rijetko me šta lično targetira i, i, ovaj uznemirava kao, kao, kao takve priče i takvi primjeri. ima ovaj naučnik zove se Sapolski koji je posmatrao način na koji, na koji se majmuni konkretno u ovome slučaju babuni ponašaju i preslikavao ovaj zaključke sa toga na ljudska društva i kako babuni imaju one, one, one kljove, njihova funkcija nije hranjanje, njihova funkcija je da maltretiraju druge babune sa njima. Uglavnom, njegov je zaključak bio da je njihov glavni posao da naprave jedni drugima život što težim. Dakle, kad bi pola tih ljudi iz obrazovnog sistema i generalno iz crnogorskih institucija 20 ta truda koji ulažu u maltretiranje osoba koji su ispod njih ili maltretiranje svoga kolege koji je iz kancelarije do išćerivanja svog ega uložili u zapravo rađenje svoga posla. Ja se bojim da razmišljam gdje bi, gdje bi Crnoj Gori kraj bio. Pa... Uh kako ću ti reći, Danilo, dobar primjer si uzeo iz toga životinskog svijeta. Nije to nama nepoznanica. Mi se svakog dana nalazimo u nekim situacijama gdje, gdje se neko iživljava i diskreditujete. Ali ovo su ozbiljne stvari za to što se to dešava na univerzitetu Crne Gore. Ja ću svoja prava, već sam zatražit ću na sudu i da vjerujem da će pravda i istina uh, uh, biti zadovoljena. Ali ja postavljam pitanje što, je, što će biti sa mladim ljudima koji su tamo, koji imaju probleme, na koji način oni mogu da se nose sa njima. Uh, neću po imenice, ali imamo i slučaj djevojke koja je 2016. Uh, sjajna, odličan džak nagrade uh, tokom svog školovanja koja je bila eliminisana sa prije prijemnog ispita. I vjerujte to ja ne uh, mam ja šta da krijem niti da otkrivam to je taj dokument uh, dokument ombudsmana kao i prosvjetne inspekcije se nalazi na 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 internetu, svima je dostupan. Ali ta djevojka u toj situaciji imala 18 godina, nije imala novaca da se da angažuje advokata. Njena majka se razboljela jer je bila zabrinuta za svoje dijete koje je počelo da sumnja u svoje, u svoj dar koji je bio očigledan i evidentan. I djevojka je imala uh, zdravstvenih problema, da ne ulazimo sad, koje, koje kojeg nivoa jeste i ličila se narodni godinu dana. Mislim, meni je strašno. To se desilo ne tako davno i to se dešava. I ja nekako u akademskoj zajednici želim slobodu. Ajto. Da, mislim, nekako toliko puta smo i mi na podcastu razgovarali o obrazovnom sistemu u Crnoj Gori i neke teme stvarno nije lako otvarati, prije svega zbog društvene klime ovdje, gdje, ovo što je Danilo naveo ovaj primjer, mislim, takva je jednostavno... A, izvini, izvini, molim te. Sagorio si živce, ovaj, ne nego da kažem, da nije, nije baš lako pričati o tim stvarima, a da smo imali razne skandale na raznim nivoima, pogotovo što se tiče akademske zajednice. Primjer Duško Bjelica, primjer skorašnji fakultet za crnogorski jezik i književnost, što su radili istraživanje novinari. Naravno ti ljudi će, Svako ko se njima zamjerio, ko je iznio te informacije u javno, svako će da bude targetiran nekom hejt kampanjom protiv te osobe, samo zato što je ta osoba radila svoj posao, a ova osoba koja je pod istraživanjem nije radila svoj posao, kršila je zakone države, kršila je etičke kodekse, ra razne neke moralne moral, razna neka moralna pravila, društvena pravila su prekršena i kao ti ljudi će najvjerojatnije ostati na tim pozicijama dok, njima, dok se njima ne završi taj neki mandat. Ali kao šta ostaje posle njih i koliko ima drugih ljudi koji su samo u njihovoj sijenci operišu u, u tom sistemu, a samo spod tom sijenkom, a opet nešto što mene, ono, ja ne, ne, nemam potpuno ovako stav misli, naravno da sam zabrinut za budućnost sistema, budućnost ove države, mladih ljudi ođe, sam sam mlad čovjek koji živi ođe, ali više, nismo mi vi više mladi to. Ali opet kao imam nade, jer kao jasno se susretao sa ljudima koji zapravo gureju stvari koji ih ovako kao ne potkopavaju tim kljovama koje imaju. A da, da li si ti malo te susrete? Mislim, da li, da li ti opet iz svoje pozicije s akademije da, da, gajiš da, da, da Ove, ovaj jasno, nade. jasno, jasno, o, ovaj, mislim, o tome će se ovaj, govoriti javno na sudu, ali da sam, da sam trpjela razne, nazovi ih političke ovakve, onakve pritiske uh, tokom mog rada tamo, da. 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 I o tome ću da govorim i jako se osjećam, koliko god da je pritisak velik, baš se osjećam se slobodno. Konačno ja mogu da govorim i imam dabe o razlog zašto ja to govorim i to moram, to je moja dužnost u ovom trenutku da iznesem. A, to bi možda trebala da bude jedna škola a, i mlađim i starijim kolegama jer nisam ja izolovan slučaj. Nisu sve strile uprte bile ka meni. Tu je bilo a, dosta ljudi koje, koji su bili diskriminisani, diskreditovani tokom svog radnog vik I oni bi u stvari njihova dužnost bi bila isto tako da daju svoju osvrt na to koliko god to bilo bolno i moram vam reći da i u ovoj situaciji uh, postoje ljudi koji žele da govore o svom iskustvu istinito koji se dešavao bilo je interesantno ja sam dobijala razne vrste profila poruka uh, bilo je i ohrabrujućih, bilo je nekih i apatičnih, bilo je i onih uh, koje nisu smjela da se upute javno. Jer da li strah ili ta kalkulacija situacijom kako biti praktičan, ovaj, a ne biti istinit, je isto tako uh, nosi veliku, veliku stvar ne znam, u ovoj u ovoj maloj sredini, nažalost. Mislim da je naš problem jako mala sredina i jako mali broj ljudi. Ja sve kažem, ja bih voljela da je Crnogoraca makar jedno, dva, tri miliona. Jer bi onda ta... Pa nekako se sve vraća na to. Znači, Malo ruka, jer... malena i snaga. Malena i snaga, ali moram vam reći, ta podrška koju sam ja dobila uh, javno uh, od mojih ciljenih profesora uh, Evo, de, mogu da ih pomenem? Naravno. Bobana i Miru Kojić. Evo, u prvom redu njih. A, uh, moja koleginica sa fakulteta. Jedna saradnica tamo, ovaj, takođe, da ih ne pominjem. I u svom tom sistemu gdje je dosta kalkulacije ili se treba praviti mrtv, ne disati, mm. ovaj, meni je bilo drago da, da su oni dali svoj glas uh, prosto vođeni instiktom i nekom ljudskom, a i profesionalnom odgovornošću da nekim stvarima mora da se stane na kraj. Jer one ne vode nikud. I nama cijelo ovo naše odrastanje i obrazovni sistem i sve to, to je gomilanje, gomilanje problema koji se samo iznova strpaju pod tepih. I, uh, Uh, prosto, ne znam, uh, jedno, jedno ogromno je potrebno ako mi mislimo da idemo naprijed. Uh, jer ovo promjene koje se dešavaju su samo jedan privid i farsa ovaj, i ona prosto kroz jedno kratko vrijeme ovaj, možda za nas značajna u stvari u, uh, u, u trenu samo jedan odbljesak u stvari pokazuju koliko u stvari možda baš kroz kulturu, najviše kroz kulturu, a onda i kroz obrazovni i zdravstveni sistem, koliko mi plaćamo ceh i koliko mi u stvari ne imamo brigu jedni za druge. Mi se stalno pozivamo na zastave i na krstove, a u stvari mi ne, ne, poštujemo, ne volimo čovjeka s kojim živimo. Toliko smo se puta u posljednjih, pa ne znam koliko podcasta, vratili na kulturu. Bukvalno ono, sve o čemu smo pričali svelo se nazad na kulturu, da zajednica obstaje na kulturi, jer to je to, je to, to, su, ta, to su pravila ponašanja. I Ne samo, ne samo pravila, to su vrijednosti. I kao jedna zajednica, kao što je Crna Gora, koja toliko svoju tradiciju, svoju istoriju veže upravo za neke, kultu, za neke baš važne kulturološke momente, za prvu knjigu kod Južnih Slovena, za Njegoša, na primjer, ovamo dalje kao pjesnika, za poslanice, na primjer, Petra, Petra I. I to, toliko kasnije, ne znam, na slikare, na Petra Lubardu, na, na pjesnike, na, na pisce i da opet kao rad u kulturi bude nekako uvijek gledan sa pozicije kao ono, a što će ti ovo, ovo je ono budalasto, ovo nije praktično, kako se od ovoga preživljava a ne znam kako se preživljava od šverca ili kako se preživljava ono od a, inst, institucionalnih malverzacija, prevara i da i to da ne ulazim, evo sam se ja trigero. Mi, smo kao društvo baš sa tim zaglibili, a stvarno jesam, jesam optimista, ali uh... Stvarno nekako mi je teško da kao za ovaj kolektiv da vidim to svjetlo na na kraju tunela. Mislim da su to više se taj optimizam bazira na neke individualne borbe pojedinačne, kako moje tako i vaše, ali da kao društvo mi imamo spremnost i snagu da se suočimo sa Svim prljavštinama koje mi nosimo, ja ne vidim to. Ja ne vidim. Ja bilja ne, ne govorim ovo uh, eto, tako pričam na pamet, nego znam i kroz uh, moje neke reakcije usmjerenja ka institucijama ili ljudima koji bi morali da Mo, ko kojima bi moralo da se upali crvena lampica na neke signale ako ih ne vidi ili ga nije briga, ok, evo, neko će ti ukazati na to. Ja ne vidim stvarno da, da neko i želi da tu nešto se zbilja desi. Uh, imam osjećaj da je možda svima super. <laughs> to. ne znam to da možda mi nismo u pravu zapravo, ne znam. Možda, mi smo možda uh, skupina izgubljena u ovom prostoru. Pa da, ovaj modus operandi očigledno funkcioniše dovoljno dobro za one koji omogućavaju da funkcioniše i kojima to za uzvrat omogućava da funkcionišu Mi smo nekako van sistema. <laughs> <laughs> Diskriminisani, potpuno. da. O, ne, pa moje mišljenje, mislim, ajde, da, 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 da ne gledamo samo, samo loše. Ulazi ovaj romantizam kao da. mi s umjetničkim. Da, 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 to, to jeste, to jeste. Da, ja, ja sam dosta dalje od vas, dvije, po tome, po tome pitanju, pospredlično, žestoko, najdalje što mogu biti od romantizma ali ajde, misimo, okay, da ne gledamo samo crne stvari. ok, ono kao generalno standard života sve to dob, ono dobro je lijepo se živi u Crnoj Gori ono lijep, lijepo ima i određenih kulturnih stvari dok ne znam da kažem, i dalje privrženosti među ljudima, privrženosti među među užnom i širom porodicom, najbližim prijateljima. Ono samo na ovo što se fokusiramo je što se generalno tiče nekih stvari možda na koje nismo navikli u ovom sistemu i institucija i demokratije ka može mnogo bolje i, i, i na polju inovacija i na polju ovaj preduzetništva biznisa može bolje samo da se samo da se zanemare i stave po strane od, određeni od, određene, određene hijerarhi određena opterećivanja hijerarhijom socijalnim statusom egom strahom od greške i tako dalje u suštini Moj, ja sam optimističan stoprocentno, ali na jedan poprilično morbidan način. Ja mislim da će da, da bude fenomenalno kad dođe do smjene generacija. Kad ona generacija koja je odrastala u koliko toliko globalnoj kulturi zamijeni na radnom polju do kraja u potpunosti generaciju koja je od, odrastala i gradila svoju ličnost i kroz ditinjstvo i kroz adolescenciju u, u periodu a, socijalizma i u periodu rata. Mislim da, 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 da će ova globalna kultura, kultura se ne mijenja brzo, sigurno, to je, to je, to je definitivno i ostaće postojaće posljedice vas da li, da će ova generacija koja odrasta u globalnijoj kulturi da razmuti ove negativne karakteristike. Misliš na ove uh, generaciju milenijumaci? Od toga. Od ja, milenijals ja, pa nadalje. Na, da. ja, ja, ja želim da vjerujem da će, da će oni... Uh, Ja mislim da su oni već sad uh, u prednosti i da su puno pametniji od nas. Tako da ja, ja, ja stvarno vjerujem da ti ljudi će držati konce u rukama i uh, da neće biti uh, servilni poslušnici, nego će raditi uh, na sebi, na svom integritetu i biti izbilje samostalni. To je ono što smo mi valjda željeli. Da. I za sebe lično i za naše društvo. Da, mislim. Eto, posmatrajući možda pojedinačne slučajeve lidera u svojim oblastima i, ne znam, direktora, menadžera koji su 80-85 godište i sa druge strane lidera i menadžera koji su 60-65 godište, to su dva, dva odvojena svijeta. Danilo, moram da, da kažem da si ti vrlo optimističan. Sviđa mi se to, ali vjeruj mi, ovaj, iz mog iskustva, pošto sam ja generacija 83. Ja isto mislim uh, da, da mi te kako kaskamo, a da vjerujem da ovi milenijumci su ispred nas i da su puno isprani, socijalno inteligentniji, da će držati konce u rukama. Tu, smo, tu ćemo se naći. A i mislim da ima tu dosta na primjer um generacije mojih roditelja, generacije mojih đadova i baba oni su nekako više morali da se integrišu u ovaj unutrašnji sistem države. To je bila Jugoslavija tad i oni su morali da se integrišu na tom planu. Dobro. A čini mi se da, tipa mi, kao naša generacija, mi moramo da se ne integrišajemo samo ovdje, mi moramo da se integrišajemo i u neku globalnu zajednicu. Moramo da znamo engleski jezik. Mislim, moramo, ne moramo, ali kao, drugačiji ti je društveni položaj ukoliko znaš, ne znam, lupan tu glupost, znaš engleski ili, ne znam, s razvojem tehnologije, koliko, je, koliko su neke nove vještine postale ključne, ti budeš konkurentan kao radnik, kao prvo na tržištu. Tako da mislim da tu ima razlike. Ovamo je na, trebalo na. da postaneš radnik u socijalističkom, zatvorenom, koliko toliko zatvorenom da. sistemu, a ovamo treba da postaneš, neću joj kaže, ajde radnik, koristam član zajednice, na nekom širajem nivou, čini mi se. Plus, nekako što smo mi imali taj moment društveno-istorijski da ono imamo i no, no, novu državu da, da Crna Gora obnovi nezavisnost, da živimo u tom kontekstu, opet dobijamo manju državu, a veći nekako sistem koji moramo da se integrišemo. Ne znam ima li to smisla. Da, s tim što, što su naši roditelji ovaj, u, tom kolektivu izbilja bili, izbilja bili vođeni idejom i postojala je ta ideologija koja je držala čitavu tu zajednicu sa svim manjkavostima. Ovaj, ali su... Ovaj, pa evo, mislim, pokazatelj, evo, kulturni, ovaj, istorijski pokazatelji su stvari ti čarobni spomenici koji su ostali iz doba socijalizma. Znači, uh, evo, mislim, pominjemo kulturu, pa to što je ne, vrijedno i što ostaje iza nas. Ne, ne. Evo, a mi smo dovedeni u tu absurdnu situaciju da, uh, naravno, sa globalnim kretanjima, uh, naravno da mora postojati integracija, ali ti ljudi u tako jednom sistemu su bili zadovoljni, bili su srećni. Ja ne smatram da su naši ljudi, posebno mlađi, srećni i da oni mm. ne žele da se, što je poražavajuće, ne žele da se integrišu i daju novu vrijednost našem sistemu, jer je obesmišljen, nego traže način da taj svoj potencijal prezentuju negdje drugo. To je problem. To je problem. Mislim, da. ono, dobro za njih, ali pitanje a, uh, a, uh, gdje je Crna Gora? Da, pa ima i toga, dosta o tome smo i, ne znam, ja smo li to pričali na podcastu, ali koliko zapravo benefita imaju neke mi zemlje centralne i zapadne Evrope od ljudi sa Balkana, ne samo iz Crne Gore, nego kad se posmatra cijelokupan prostor bivše Jugoslavije plus Albanija, Oni u suštini, znači mladi ljudi školuju se u tim državama, država snosi trošak tog školovanja, osiguranja, obezbeđivanja i tako dalje, da bi kad dobiju gotov proizvod po znacima navoda, osobu koja ima određene kompetencije, izvoze je da. prilično jeftino, opet po znacima navoda, kao ne roba, da. u zemlju, za zapada koja ono ima dobija radnik koji nije školovan u tom sistemu, nije nije opterećen, to jest nije nije taj sistem svojim školovanjem, obrazovanjem i tako dalje, a doprinijeće tom sistemu dosta. Pa evo, dobro je da si pomenuo to, jer ja, ja ne vidim stvarno da se ko bavi tim pitanjima, a Vrlo je ozbiljno pitanje. A mi ne znači, možemo popis da sprovedemo. <laughs> znači, vrlo je ozbiljno pitanje a, koji su to novci, koje je to vrijeme, koje su to generacije koje će samo da nestanu. A mi smo kao društvo, vi ja, svi mi smo učestovali da se taj čovjek, žena iznjedri i na kraju da ga izgubimo i da je on srećan što je otišao odavde da. on je nije mogao dočekati. Mislim, o čemu se radi? Da li, iko, da li je iko sproveo neki plan ili napravio analizu koliko je u stvari jedan čovjek ko štao Crnu Goru da bi on na kraju bio izvezen tamo negdje i u stvari bio negdje srećan. A trebao bi u stvari da bude srećan ovdje. Znači, ja imam osjećanje da ovaj sistem sam sebe, da je tako programiran da sam sebe jede. Da. I da će on jednog dana stvarno da, da pojede sebe ili će da eksplodira. Znači, ne vidim, ne vidim rešenje, jer ne vidim da se iko u sistemu ozbiljno bavi ozbiljnim pitanjima. Mi se sve bavimo nekakvim uh, pitanjima koji se više tiču nekakvog reality show nego suštinskog. Neke šminke, ono, preko. Upravo to, upravo to. A svi, svi imaju te nekakve upravne odbora, nekakve savjete, nekakva čuda. Alo, što si ti uradio za ovo društvo? Daj mi na papir, mi donesi da vidim koji su tvoji rezultati. Ja mogu da ti dostavim moje rezultate. Ja želim od tebe, pošto ti crpiš veliki novac iz našeg društva, iz voljene Crne Gore, što si ti doprinio? Osim što si tamo potpisao ili si ćutao kad nije trebalo da ćutiš. Eto, to su moje neka Ali opet, kad kažemo sistem, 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 ono, koji, koji, koji sistem, sistem je abstrakcija, ne mislim da sistem je da je sam sebe, nego, ne, nego da je kriv čovjek koji u tome sistemu, dakle, taj čovjek koji jo će da spušti i će da uništi i da, i da zatvori prilike nekoj mladoj osobi jer se osjeća ugroženo od strane nove ideje jer će šuti, jer će, jer će, lipo da se osjeća jer će ego da bude zadovoljen što je održao neki status ko i svoju poziciju. Evo pet primjer sa, sa, sa načinom na koji stvari funkcionišu u, u inostranstvu. Izašao sam na konzultacije sa direktorom departmana sa profesorom koji je jedan od, od, od vodećih svjetskih faca u, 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 oblasti, izložio mu neku temu koju sam, o sam razmišljao za disertaciju koja je poprilično nova u polju, koju uopšte nemam u literaturi, koja je neka intersekcija vještačke inteligencije i donošenja odluka ljudskog, ljudskih, koji rak, aktivno, znači, nalazi vremeno u rasporedu da me povezuje sa ljudima iz drugih departman, departmana, da mi šalje mailove, da sad smo se okupili nas 18-oro koje je interesuje ta tema da iznajmimo sobu na fakultetu i napravimo jednu novu liniju okupljanja svakih mjesec dana sa profesorima na tu temu, što je ono potpuno van, potpuno van programa i ono kao ljudima je nenormalno stalo da ti uspiješ. Ja po sam siguran da to ispravite mi vas dvoje ako, ako sam u zabludi ili ako sam prestrog da da sam izašao u, u, ovaj, u crnogorskom obrazovnom sistemu sa, sa pričom evo ću da radim to i to, to je i novo, da bih dobio odgovor, šta ti je, šedi, ja da ne bio tu, vrati se, vrati Stati. se tamo, otvori knjigu. Sjedi, sjedi, <laughs> Pa mislim, u suštini, to, to su samo ovo što smo pričali o sistemu, kao sistem je opet, naravno, abstrakcija, ali kao nešto što u čemu neka veza u kojoj funkcionišemo kao u nekoj zajednici. Sam, mislim da su to samo te, da kažem, ono svakodnevne odluke koje ga oblikuju na toj većoj ravni, ako sad ta što mislim. Tako da ono u suštini radi se upravo o sistemu, mislim, o načinu na koji se pristupa. On je prilično hermetičan i zarobljen. A ja ne želim da mladi ljudi budu zarobljeni. Oni trebaju da osvajaju slobodu. Jer to je jedino zašto je vrijedno da mi živimo i zašto je vrijedno da se borimo. I to što je neko prije nas osvojio neke slobode ne treba da nas uspavljuje. Jer to nije garancija održivosti. Nego mora da nas drži stalno budnim. Inače, ona od... A ako ja izgubim slobodu, to znači gubicak slobode ne samo moje lične, nego šire. To kad budu ljudi ovaj razumijeli da smo mi i tekako uvezani i da svaka odluka krucijalna koja se tiče tebe u okviru sistema treba i da se tiče mene, ovaj, onda će se neke stvari a, uh, pomjerati. Ivana, <laughs> Samo ima... nešto. Šalim se, šalim se. <laughs> Hvala ti puno što si Hvala bila vam. naša gošća. Hvala vam. Dosta smo ono imali nedoumica o čemu da pričamo, o čemu ne, ali mislim da smo izvukli ovaj razgovor na, na neke teme koje opet tiču se svih nas ovdje, što je nama cilj nekako i kroz emisiju da, da. da proguramo. Da oni je zajednica narkokrimi bosova nego da ovdje žive. Za koga žive... radite? <laughs> <laughs> za DPS, naravno. <laughs> da. da, da. <laughs> za koga misliš? Da. Ali ono da to nije ta zajednica da ovdje žive, funkcionišu. Mogli da ispričam normalni ljudi. Neću pominjati imena. Hmm. Ovaj. sam dobila uh, Fulbrightovu stipendiju za postdoktorskog istraživanje. Ovaj. Jedan moj Ta ni profesor uh, me pitao jesu li mi to više konstatovalo. Da. Ja sam bila u kolima, držala sam volan i slušala sam tako razne neke priče i to bio je pored mene. Jesu li mi to završili Đukanović? <laughs> ja Koji je sam, ovi Danilo? Pa, ovi tvoji možda. E, ja sam to toliko, jer sam, bilo je toliko tu materijala da sam ja nekako i naslutila da taka, takav neki iskaz može doći. Da. Ja samo rekla, jes, mlađi. <laughs> I on je bio, ja, ja, znači, periferni vidom i onako osjećaj, njemu je samo pala kao na crtanom filmu Donja Vjelica. I tako ja sad to prepričavam kao anegdotu, ali Anekdote su sve istinite, sve istinite, istinite to. ali mi je jasno bilo kazano ovaj kako se misli o o razvoju nadogradnji i tako dalje. Sve Tako, hvala, hvala Miluđu Hvala, hvala, Milu hvala. hvala, Milu hvala, Milu hvala ti moguće. još jednom, hvala ti još jednom, ovaj, to je s moje strane na, na, na razgovoru. Meni isto baš bilo bitno da, da, da čujem i o tebe ove stvari i da neke stvari ovaj, i Nikola, Nikola i ja kažemo, to ovaj, da možda se, eto, nam nadam se da će makar nekim ljudima koji se slušaju ovo značiti da čuju to najviše, najviše ovaj, mladim ljudima, srednjoškolcima, studentima koji, su razočarani u, u, u gradivo kojima su očekivanja uništena, koji ne znaju gdje se nalaze zbog toga što nalaze na probleme sa ljudima, konkretno sa ljudima u, i u administraciji i ljudima koji su koji trebali da su na njihovoj strani, koji su nastavnici ili studentima koji ne mogu da nađu mentora za svoje master radili, ili da, im, da, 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 da nađu u, u, u sistemu odobrenje za svoje master radi koji su sputavani zbog toga ako smo uspjeli samo da im pošaljamo neku poruku ili overview da ono nije u vama problem, meni je ovaj razgovor bio uh, jako uspješan. Tako je. Hvala, Danilo. Je... <laughs> hvala, hvala. Ti si nekako fino sažao, sabrao, sabrao sve ovo ovaj, što je bila naša činimi se intencija. Da.